Sjedinjenje Američke Države prihvatile su plan Izraela za kopnenu operaciju u južnoj Gazi u gradu Rafa u zamenu za nesprovođenje velikog napada na Iran, prenosi Times of Israel. Pozivajući se na neimenovanog egipatskog zvaničnika, američka administracija pokazala je prihvatanje plana koji je prethodno predstavila okupaciona vlada u vezi sa vojnom operacijom u Rafi, u zamenu za nesprovođenje velikog napada na Iran, rekao je neimenovani egipatski zvaničnik za katarski mediji Al Arabi Al Jadid. On je dodao da se Egipat priprema za moguće posljedice invazije na Rafu, gde se, kako navodi izraelski mediji, smatra da se nalaze 4 bataljona palestinske militantne grupe Hamas i preko milion civila koji su tu izbjegli iz drugih delova pojasa Gaze, a sumnja se da se tu nalaze i vođe Hamasa i izraelski taoci. Izraelski javni servis Kan preneo je juče, pozivajući se na neimenovanog izraelskog zvaničnika, da je premijer Izraela Benjamin Netanyahu promenio plan za odgovor na napad Irana posle razgovora sa američkim predsjednikom Josephom Bidenom. Neimenovani izraelski zvaničnik je pojasnio da će se odgovor Izraela desiti, ali da će biti drugačiji od planiranog. Iran je u noći između subote i nedelje izvršio napad dronovima i balističkim i krstarećim raketama na Izrael kao odmazdu zbog napada 1. aprila na iranski konzulat u Damasku, za koji je okrivio Izrael.